kombinacija, jel? Ako u svemu tome, mislim, što se tiče ulaganja u treći mirovinski stup je najbolja kombinacija, znamo da su tamo državni poticaj i tako dalje, da to tako kažem predodređen za mirovinu, onda je možda dobro da se ne može, ali je tu taj problem, znači likvidnosti, to jest ako trebate do novca zaista, a ne možete do njega, onda Dobar dan i dobrodošli u još jedan Finaxov podcast. Moje ime je Tamara, ovo je Emilio, naš biznis analist. Emilio, danas ćemo pričati o trećem mirovinskom stupu. Ako nam možeš reći neke glavne značajke, znači i informacije koje bi mogle biti važne za sve one koji već investiraju ili se spremaju, znači investirati u treći mirovinski stup. Bog svima, da, treći stup, znači to je mirovinsko osiguranje, znači on je dobrovoljan i temelji se znači na individualno kapitaliziranoj štednji kao i drugi stup o kojoj smo bili pričali više u prethodnom podcastu, znači visina mirovine određuje znači iznos uplaćenih sredstava u dobrovoljne mirovinske programe, se mogu učlaniti sve osobe koje imaju prebivalište u Republici Hrvatskoj. Samo da vam kažem malo, imate isto onih par podataka, znači u trećem mirovinskom stupu imate 8 otvorenih i 20 zatvorenih, u kojima se štedi otprilike 400.000 hrvatskih građana i ima otprilike 7,5 milijardi imovine pod upravljanjem. Kuna. Okay. Da znamo, dolazi euro brzo pa da znamo o čemu pričamo. Milijardu eura, da. Možemo tako odmah, ne? Da, dobro, kao što si rekao u prethodnom podcastu smo se malo dotaknuli općenito svih mirovinskih stupova, pa evo ovdje možda da krenemo, znači to razlika između otvorenog i zatvorenog za početak. Da, znači imate ono isto pored, ono kao što smo već bili rekli, znači u trećem mirovinskom stupu postoje dvije vrste mirovinskih fondova, imate otvoreni i zatvoreni. Znači otvoreni dobrovoljni mirovinski fondovi su namijenjeni znači štednji svih građana s prebivalištem u Hrvatskoj. Član dobrovoljnog mirovinskog fonda može biti kod god želi, znači nema ograničenja vezanih uz dob ili zaposlenje, a trajanje članstva nije vremenski ograničeno. Znači birate visinu, trajanje i dinamiku uplata u fond, a sva uplaćena sredstva vlasništva su člana bez obzira tko je uplatitelj. A u zatvorenim fondovima, to vam je razlika, znači tamo štede samo zaposlenici kod poslodavaca koji je osnivač fonda. I u otvorenim i u zatvorenim fondovima, znači dobrovoljnim fondovima imate država uplatom iz proračuna potiče zapravo tu neku mirovinsku štednju, znači a članovi zatvorenih fondova imaju pravo i na dodatne poticaje koje plaćaju poslodavac. Ukoliko poslodavac uplaćuje za svoje zaposlenike u otvorene ili zatvorene fondove, znači te dobrovoljne mirovinske od iznosa do 500 kuna mjesečno ili čak 6.000 kuna godišnje, znači uplata je porezno priznat trošak poslodavca. To otprilike znači da kada poslodavac uplati 500 kuna iz bruto iznosa u fond, vama se neto iznosa skida samo 300 kuna, a vi vidite tih 500 kuna uloženih, tako da to je opet pogodnost neka i to nije loša stavka u tome, tako da probajte pitati svoje poslodavce da vam oni automatski uplaćuju, da ne uplaćujete sami, nego da vam oni automatski uplaćuju, tako da imate te neke pogodnosti kaj se toga tiče. To je svakako najbolja kombinacija, jel? Ako u svemu tome, mislim što se tiče ulaganja u treći mirovinski stup je najbolja kombinacija, znamo da su tamo državni poticaj i tako dalje, ali najbolja kombinacija u stvari ta, jel, kad možete nagovoriti, da to tako kažemo, poslodavca, jel, i on uplaćuje, jel? Ma definitivno da, mislim to je najbolja opcija za vas, ali mislim neću sad dolaziti tu preduboko da jer su treći stup isto ima limitirane neke prinose koji su dosta loši, do 4% godišnje. Dobro, ali to hoćemo malo o tome pričati, jel? Kaže ti državni poticaj, pa onda to kao sve ispada super, pa samo da to razjasnimo, znači što znači ti. Evo tu ću opet samo nadopuniti, imate u našim webinarima na tu temu, znači i nedavno smo imali sa Tonijem Milunom, to je bilo više oko izračuna same mirovine, koliko možete očekivati. Imate jedan koji smo radili prije 1 godinu i pol, tako nešto sa Matom Barišićem koji upravo više priča o tim državnim poticajima i tako dalje. Mislim još jedan smo radili i sa Sandrom, znači ima dosta na tu temu ako vas više interesira, ali danas ovdje znači samo kratko o tim nekakvim, da kažemo,
značajkama i možda benefitima trećeg mirovinskog stupa, znači što možete očekivati i tako dalje. Pa onda, znači, evo, daj nam sad malo te državne poticaje, ti objasni. Da, znači državnim poticajnim sredstvima, znači to mi je skraćeno, znači DPS, ako vidite DPS skraćenicu, da znate da su to ta poticajna sredstva. Znači država stimulira, znači, ulaganje u dobrovoljnu mirovinsku štednju s dodatnih 15% na uplaćena sredstva u jednoj kalendarskoj godini i samo po jednom dobrovoljnom mirovinskom fondu, znači to vam je do ukupno uplaćenog iznosa, mislim da je do 5.000 kuna godišnje, što znači da je moguće uvećati iznos na računu za 750 kuna, ali nemojte se, znači godišnje, ali nemojte zavaravati sa tih 15%, jer 15% samo prve godine sljedeće na dodatnih 5.000, to samo 7,5%, odnosno ako uvećamo još za taj iznos koji dobijemo, znači to vam je 5.750 puta 2, to je 11.500, znači oko 6,5%, znači zapravo dobijate već u drugoj godini. Da, u stvari ta cifra je uvijek ista, jer koju vi dobivate bez obzira na to koliko ste uložili. Ali ta glavnica se povećava, da se automatski postotak toga snizuje, ali oni svi fiksirali su 15%, tako da ljudi se ne misle da je to 15% svake godine, jer nije 15%, nego to zapravo samo gledate 750 kuna. Znači uplaćena sredstva, znači fondovi ulažu na to tržište kapitala i ostvaruju neki prinos, a isplatu mirovina znači obavlja mirovinska društva, mirovinsko osiguravajuće društva i društvo za neko životno osiguranje, a jedini uvjet za korištenje 30% znači sredstava sa osobnog računa je navršenih 50 godina života za one koji su ugovorom o članstvu sklopili najkasnije s danom, znači na 31.12.2018. Odnosno sada je to nakon 2019. to su navršenih 55 godina za one koji su sklopili ugovore o članstvu, a sredstva iz trećeg stupa su zapravo u cijelosti i su nasljedna. Dobro, sad još samo da spomenemo, znači to je dobrovoljno, ali tako, ulaganje, što to znači, recimo ako započnemo pa želimo odustati i tako dalje, koje su mogućnosti, znači kad se može do novca i kako to sve funkcionira? Da, znači to je uplata dinamika, to se ovisi o vama, znači niste obvezni tu ništa plaćivati kao što sama riječ kaže, znači dobrovoljni mirovinski fond, znači plaćate kada god želite, koliko god možete i vi možete prekinuti kada god želite isto zapravo te uplate. Znači taj novac onda ostaje na računu, ali ga vi ne možete podignuti, znači od 2019. pa nadalje do 55. godine. Tako da ne možete ga dirati, tako da iako više ne investirate, on ostaje u fondu, on je investiran, znači on vama stvara neke prinose od ti neki 3-4% godišnje, ali opet znači vi ga ne možete dirati do svoje 55. godine. Ok, znači dinamika teoretski, što to znači? Možete jedan mjesec ulagati, drugi ne morate? Pa mislim sad opet to je na vama, kažem znači dinamika je definitivno to kako si rekla, znači možete ulagati kako god vi želite. Znači mislim da su to ipak neki određeni iznosi koje morate uplaćivati, ali kada prestanete, znači onda kažem, znači morate čekati do 55. godine da bi povukli taj novac van. Tako da nije to nešto neka velika prednost tog trećeg fonda. Onda ako izmisle iz njega izaći, znači imate limitirani se po tome jer ne možete povući ta sredstva. Znači vi samo gledate ih na svojem računu i to je to. Jasno, dobro, to u nekim situacijama može biti dobro, jer nije lako do novca, budući da je da to tako kažem, predodređen za mirovinu, onda je možda dobro da se ne može, ali je tu taj problem, znači likvidnosti, to jest ako trebate do novca zaista, a ne možete do njega, onda to može biti problem. Dobro, da li ima još neki možda detalj koji bih htio, pričali smo da ima različitih naravno tih kategorija rizika, jel, kao i kod ostalih fondova, taj ABC. Da, u dobrovoljno vam to ne vredi, znači nemate rizike A, B i C, nego imate samo fondove, znači onda vi tamo izabirate koje želite, pa to dobrovoljno štednje, pa onda vi sami tam birate, uzmete prospekt, pa čitate prospekt, oni imaju drugačije i naknade za upravljanje i ulazne su, ja mislim, iste, izlazne, ali naknade za upravljanje se malo razlikuju od ovoga. Znači to nije uniformirano kao kod... Da. Nije kao drugi stup. Nisu to velike oscilacije, ali zna biti par postotnih bodova drugačije, tako da to morate pogledati kada pogledate prospekti, morate gledati u šta investiraju. U većini slučajeva to uvijek hrvatske državne obveznice, tako da ne idete dalje od ove regije, tako da ostajete u Hrvatskoj cijelo vrijeme. Ali bili smo pričali u prošlom podcastu, imat ćete, ove godine je došao ovaj prijedlog nacrta za PEP, tako da to je paneuropski mirovinski proizvod. Znači to je dobrovoljna mirovina gdje ćete moći ulagati
To je treći stup samo paneuropski, jel da? Točno to. Koji će sad HANFA mora dovesti zakone i HNB mora to odobriti, znači to u roku 12 mjeseci će hrvatski građani moći ulagati, znači, u te paneuropske proizvode, u PEP program. To zapravo, preporučujem svim ljudima da pročitaju, da pogledaju, odlična opcija za njihovu mirovinu zbog te diversifikacije, znači da ne ostanete u regiji samo Hrvatskoj, nego da se maknete iz toga. Ako se danas, sutra, ne da Bože ništa dogodi Hrvatskoj, da ne budete vezani samo za nju, nego se rađe diversificirajte, odite u američke dionice, obveznice, europske obveznice, dionice, tako da. Pa mislim da taj paneuropski proizvod u stvari super stvar. Prvo daje tu fleksibilnost. Ako se selimo, danas ima puno više tih migracija ljudi, ljudi su puno više fleksibilni i može se dogoditi da dio života provedu negdje drugdje, u nekoj drugoj zemlji i tako dalje. I naravno sama ta mogućnost, znači bolje diversifikacije, širenja, da to tako kažem, portfelja na druge zemlje i na druga tržišta. To je isto nešto što samim time znači, da to tako kažem, nam donosi veće prinose i tako dalje, tako da u svakom slučaju dosta benefita se može vidjeti u tom PEP-u, to je paneuropskoj mirovini i ja jedva čekam osobno da se te stvari što se tiče zakonodavstva riješe i da vidimo kako to kreće i da se u stvari ljudima daje još jedna dobra opcija. Ma definitivno da je ta opcija zapravo, to je prava opcija, to je opcija za koju bi ljudi trebali svi gledati, pa sad ne ulazimo u dubinu toga kako je postavljen taj naš mirovinski sustav, nemojte se previše ostavljati na mirovinu Hrvatsku, tako da poduzmite nešto oko toga, pogledajte taj paneuropski program, ako to prođe kroz 12 mjeseci, trebalo bi proći. Pogledajte te fondove, ulažite u njih, tako da I svakako, i bez tog PEP-a, i dok čekate na njega, ne odlažite, znači, ulaganje i štednju za svoju budućnost, za starije dane, to je nešto što će vam sigurno trebati. Kao što sam rekla, možete pogledati naš webinar, ovaj zadnji na tu temu s Tonijem Milunom, gdje smo zaista radili izračune i dosta pričali o tome, kakve nas mirovine mogu očekivati i općenito kolika je održivost cijelog tog sistema ili da neodrživost. I ako vas više interesira na tu temu, svakako pogledajte taj webinar, općenito zapratite naš YouTube kanal i gledajte i slušajte naše podcaste i webinare. Emilio, hvala ti još jednom na današnjem podcastu i na ovim informacijama o trećem stupu. Nadam se da smo barem malo pomogli ljudima što se tiče tih nekakvih osnovnih informacija o trećem stupu. Da, hvala i tebi na pozivu. Pozdrav svima i čujemo se i gledamo se uskoro. Vidimo se, bog. Bog.